U ovosedmičnom Al Jazeera svijetu vašoj pažnji preporučujemo. Kako se Trumpova pobjeda može odraziti na Bliski istok i rat u Gazi, za Al Jazeeru govori generalni sekretar Palestinske nacionalne inicijative. Najmanje dvoje djece ubijeno je svakog dana u 5 sedmica rata u Libanu. Staklo je ogledala. Inženjerka iz Gaze iskoristila je kako bi napravila 2 uređaja koja rješavaju probleme, nedostatka energenata za kuhanje i pitke vode. Al Jazeera svijet. Nedjelja u 21:30.